mislim da je donošenje budžeta zaista najvažnija odluka u toku jednogodišnjeg rada gradske uprave, jer se time definiše sve što inače lokalna samouprava radi u narednoj godini. Od politike zarada, politike socijalnih davanja, ulaganja u infrastrukturu, u sve oblasti kulture, zaštite životne sredine, sporta, medija, informacija, dakle sve je sadržano u ovom budžetu. I on jeste veći nego izvorni budžet koji je donošen u ovo vreme pre godinu dana za nekih 270 miliona dinara, ali je on manji jer smo u toku 2022. imali 4 rebalansa, što znači da smo 2021. godinu zaista uspešno završili, ali se nadamo da će u toku 2023. godine biti nekih prenešenih sredstava i nekih rebalansa sa razlogom, kao što smo imali ove godine, pa ćemo imati možda i više novca za investicije. U budžetu za 2023. godinu, kako i logika i zakon i instrukcije Ministarstva financije nalažu, najpre su obezbeđene novci za isplatu zarada ljudima u vrtiću, u gradskoj upravi, u ustanovama kulture, obezbeđen je novac za stalne troškove i za sva ona davanja koje inače imamo. Moram da kažem da je dosta povećano izdvajanje za stalne troškove i za zarade, zbog toga što je država donela odluku da se povećaju primanja u javnom sektoru za nekih 12%. Pored toga tu postoje i neka poskupljenja i struje i vode i toplane i neka druga poskupljenja koja na nivou gradske uprave takođe iziskuju povećana sredstva. Mi raspoložemo hiljadama kvadrata javnog prostora, pogledajte koliko je dom vojske, koliko je dom kulture, koliko su kvadrature škola, sportskih hala, sportskog centra itd. sve to treba održavati. I sa druge strane želimo da malo više ove godine izdvojimo i za socijalne mere. Želimo da eliminišemo liste čekanja u vrtićima ili bar da ih značajno umanjimo. I u sledećoj godini ćemo kroz budžet sufinansirati kroz otvaranje dva odeljenja u pedagoškoj školi kroz naš vrtić, dakle tu ćemo smestiti 50 dece i očekuje se početak rada privatnog vrtića gde ćemo mi sufinansirati boravak 100 deteta, a mislim da će kapaciteti tog privatnog vrtića biti i veći, minimum 135 koliko sam razumeo od njih. Dakle, samo za te neke aktivnosti povećanja broja dece u vrtićima, povećanje zarada i povećanje broja zaposlenih, jer da bi otvorili dva odeljenja, vi morate da zaposlite određeni broj vaspitača i propratnih radnika, mi ćemo izdvojiti negde oko 40 miliona dinara. I tu su redovna izdvajanja, a ove godine smo ih povećali, i za medije od 31 miliona na 35, za sport od 74 na 82, za poljoprivredu 56, za grad da bi nam bio čist, treba da platimo i mi i građani. Mi plaćamo čišćenje javnih površina, dakle odnošenje smeća, uređenje parkova, pranje ulica itd. To košta 95 miliona dinara. Za osnovne i srednje škole smo izdvojili negde blizu 160 miliona dinara zajedno, za vrtić negde oko 240 miliona. Govorim orijentacijom, možda grešim sa nekim ciframa, milion, dva. Za rad direkcije, odnosno javnog preduzeća za planiranje, negde oko 60 miliona dinara. Za sufinansiranje gradskog prevoza, da bi se naši sugrađani normalno vozili, a stari građani vozili besplatno, nego 40 miliona dinara, za funkcionisanje javne rasvete 40 miliona dinara, i da to nismo uradili sa povećanjem cena struje, već bi bilo više nego duplo, itd. Dakle, za organizaciju sajma ćilima, sajma peglanih kobasica, pirotskog kulturnog leta i mnogih drugih manifestacija. I naravno, u svemu tome, kad sve to zadovoljimo, našli smo prostora i za nove investicije i za završetak postojećih investicija, odnosno onih koji smo započeli, započetih investicija. Nadam se da ćemo ove godine isplatiti još jedan deo bazena i da ćemo sledeće godine u ovom budžetu projektovano 50 miliona dinara, verovatno će nedostajati još nešto što će čekati rebalans, da konačno isplatimo bazen. I mislim da je to, kao što je moj zamenik rekao na gradskom veću, i građevinski i budžetski podvig, da sami, bez ičije pomoći, a neosetno za građane, isplatimo jednu veliku investiciju. I uz tu veliku investiciju ja sam i rekao članovima gradskog veća
mi smo baratali cifrom od 500 miliona dinara koji smo iz budžeta izdvojili za investicije i infrastrukturu, ta cifra je mnogo veća ako uzmemo sve ove rebalanse koje smo imali i ako uzmemo neke projekte koje smo imali zajedno sa ministarstvima i sa fondovima prekogranične saradnje, mi smo ove godine za investicije dali 896 miliona dinara, što je zaista, kada pogledamo sve godine unazad, najveća cifra i može da svrsta ovu godinu 2022. kao građevinski najbolju godinu u poslednjih deceniju i po. Pri tome ne računam investicije javnih preduzeća i ne računam investiciju izgradnja, dogradnje i obnove rekonstrukcije doma vojske koja je 3 miliona eura koja ide preko Ministarstva kulture. Tako da se nadam da će odbornici imati zanimljivu temu za raspravu u petak, da će dati podršku ovom budžetu i da ćemo krenuti u realizaciju tog budžeta na isti način kao što evo polako privodimo kraju realizaciju budžeta za 2022. godinu. Takođe su većnici mogli da čuju dobre podatke, da smo već na nivou ostvarenja od 95%. Ja se nadam da ćemo skoro 100, a čak možda i više procenata ostvariti do 31. decembra, s obzirom da imamo još više od 15-16 dana za realizaciju nekih prihoda.